Ću da mu ukram. Može. A me si tela to da sam. Ostaje. Četrni se vrlo. Sada moglo je dolaziti da bacim. Ej. Pis. A ovdje će svorti tebe kak ja prliš ta kamera. Neka se burat nekome zdivula tako. Ne me vrlo ova teksta. Sada ima smelo, a ja sam uveren, nema da ubijam uveren. Ne za džabe. Legna rami, stara majka. Bagarski recitivam. Može? Ajde. 3, 4. Poznato mi je! Kamer odi. Ajde. Ne sam... Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se u moje oči. Tvoji su usne kao čokolada, to mi se dopada. Ej! Što storite te? Selkata ima košuli 300, sekoja bela, sekoja čista. Site košuli sama gi šije, sleći jedna, druga se krije. Site košuli sama gi šijem, sleći jedna. Dobar si. Dobro. Ej, daj vam se povaku. Tom krugo to? Ha! Bravo!